tri boda na početku prolećnog dela prvenstva međuokružne lige, koje su odbojkašice Paraćina osvojile u meču sa ekipom Radničkog, trebalo bi da znači da je ova ekipa potpuno spremna nastavila takmičenje. Iako su u meč ušle bez dve standardne prvotimke, Nađe Jovanović i Marije Nemec, koje su zbog povreda pauzirale, odbojkašice Paraćina nisu se dali iznenaditi. Upražnjena mesta u prvom timu pokrile su kadetkinje Jelena Stefanović i Anja Mijalković. Prvi set Paraćinke su dobile rezultatom 22:25, čemu je definitivno doprineo daleko sigurniji blok u odnosu na Kragujevčanke. Lošoj igri na mreži gošći su u drugom setu pridodali neprecizne servise, pa su domaće ovaj set dobile rezultatom 25:20. Identične situacije su se ponavljale i u posljednjem trećem setu, pa je i on završen rezultatom 25:20. Prvu pobedu u prolećnom delu prvenstva prokomentarisala je Nevena Hristić, kapiten odbojkaškog kluba Paraćin. Mislim da je ova utakmica posebna zato što smo se mnogo borile. Bio nam je važan svaki poen i to ja mislim presudilo, zato što smo imali ovoliko visok rezultat. E dobro, koji je to element igre na koji u ovoj utakmici nikako ne biste mogli da se požalite? Ja mislim da je to smeč. To je sigurno smeč i servis, a i sreća nas je malo služila. O planovima kluba i realnim mogućnostima do kraja prvenstva govorio je trener Bojan Stojčić. Nemamo te ambicije da odamo, da budemo prvi sad sigurno i da budemo prvi, prepustit ćemo nekoj drugoj ekipi sigurno to prvo mesto, da ode na taj baraž za veći rang, jer realno gledano, dakle, skuplja je liga, a igramo sa decom i mislim da ne bi nam se splatilo. Dakle, da uđemo pa odmah da ispadnemo, mislim da to bi u stvari bilo poražavajuće najviše za njih. Prvenstvo međuokružne lige za odbojkašice nastavlja se narednog vikenda. Ženski odbojkaški klub Paraćin dočekat će na svom terenu ekipu Kraguja. Utakmica se igra u subotu u sali Mašinske elektrotehničke škole od 18 sati.